Navratili smo do Čakovca na predstavljanje jedne zanimljive knjige. Svakodnevne priče, ubojstvo i seks. Naziv je knjige koju su predstavili članovi udruge Mlada Pera i njeni autori, Gorkić Taradi te Goran Radiković. Za ovu knjigu odlučili su udružiti svoje inspiracije i već do sada objavljene priče i zajednički ih objaviti. Autori donose kratke priče kriminalističke tematike ili pak priče inspirirane ugostiteljskim zgodama. U knjizi su objavljene i originalne ilustracije igračih karata u kojima se prepoznaju lica autora, a naslovnice su oblikovane kao križaljke. Sve to čini ovu knjigu zanimljivom već na prvi pogled. Sam naslov knjige Svakodnevne priče, ubojstvo i seks je pomalo originalan i pomalo nespojiv s udrugom Mlada Pera, ali svako zašto ima svoje zato. Naime, moj kolega Goran Radiković, ja oba dva smo članovi udruge Mlada Pera, koja inače propagira literarno stvaralaštvo mladih, ali smo odlučili sada da se pokrenemo malo i starijima, odraslim osobama. Prošle godine smo imali jedan onako sramežljiv pokušaj i pripomogli smo izdavanje jednog vodiča za uzgoj povrća. Ove godine smo odlučili da aktiviramo odrasle u pisanju. Ja konobar, on automehaničar, ali ne određujemo granice, ne dozvoljavamo se da imamo granice, da nas zanimanje ili posao ili položaj ili funkcija određuje što smijemo, što možemo, što ne možemo. Piše on priče, pišem ja priče, otkrili smo da šaljemo priče na isti natječaj, pomagali jedan drugome, kritizirali i eto, izdali smo zajedničku knjigu. To je zbirka priča koje smo slali na različite literarne natječaje, a ti natječaji su bili tematski. Znači, jedni su povijesni, drugi kriminalistički, treći putopisni, četvrti ljubavni. Znači, ima priče za svakoga, za široku publiku. Garantirano svako nalazi priče za sebe. Nema tu ono, ovo je striktno samo za ubojice, ovo je samo za nedužne. Prema riječima su autora Gorana Radikovića, iako im se stilovi u potpunosti razlikuju, ipak su se nekako uspjeli uklopiti, a upravo i ta raznolikost ovu knjigu čini još interesantnijom za čitanje. Moj dio u knjizi je ovaj grafički, dakle ja sam radio grafičku pripremu, radio sam naslovnicu. Ideja je bila da naša imena koja imaju dosta zajedničkih slova ukomponiramo u jednu križaljku i mislim da je jako dobro ispalo. Moje priče su više naginju kriminalističkim. Nekako je taj natječaj koji mi je najviše legao u tom smislu. Imam satire, imam nekih gorkih priča, imam empatičnih priča i ima za sve, za svakog. Stilovi su potpuno različiti, mi imamo različit pristup. On, Gorkić, kao izdanak novinarske grupe, ja kao izdanak literarne grupe, moji su apsolutno izmišljeni, njegovi su više utemeljeni u stvarnom svijetu od ljudi koje on sreće, tako da onda su i priče različite. Knjiga je sufinancirana sredstvima Međimurske županije, grada Čakovca i općine Nedelišće.